Poštovani gledalci, gledate informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Ja sam Ivana Ilić. U prostorijom opštinskog odbora Srpske napredne stranke u Trsteniku održana konferencija za medije na kojoj je o napadima dnevnog lista Kurir na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića govorila Milena Turk, narodna poslanica u Skupštini Srbije. Svjedoci smo gotovo dvomesečne kampanje koja je usmerena protiv predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Naslovi u novinama koji režim nazivaju diktatorskim i fašističkim sami sebe demantuju, jer da ne postoji sloboda medija, sigurno je da ovakvi naslovi ne bi bili mogući. Međutim, interesantno je pitanje zbog čega se ovakvi naslovi stalno plasiraju, šta je pozadina i koji je krajnji cilj ovakvih naslova u novinama. Teško da se novinarstvo mogu nazvati tekstovi u kojima se predsjednik Republike Srbije vređa, u kome se izmišljaju afere i naziva pogrdnim imenima. Cilj je da se teškim rečima i ovakvim izmišljenim naslovima zapravo izazove haos i da se uspostavi režim koji bi odgovarao određenim interesnim grupama. Činjenica je da Rodića i Kurir podržavaju oni koji su nekada bili na vlasti, koji bi se rado vratili na vlast i koji bi želeli da nastave sa onakvom politikom koju su vodili i u državi i u svojim lokalnim samoupravama. To su isti oni ljudi koji su ojadili državu Srbiju, koji su ispumpavali novac iz budžeta i iz javnih preduzeća. Nadajući se da stotine miliona dinara građana Republike Srbije će proći nezapaženo i da niko neće tražiti odgovornost za njih. To su ljudi koji daju podršku sistemu u kome se afirmiše neplaćanje poreza, u kome se to toleriše, u kome su prihvatljivi pritisci na poresku upravu i u kome je utaja poreza nešto što je moguće. Naravno, građani Republike Srbije su prepoznali koji su to pravi kvaliteti, koji je to program, koja je vizija i plan i jasno, nedvosmisleno na prethodnim izborima dali podršku upravo režimu Aleksandra Vučića. Ono što građani žele, to je plan, program i vizija, sigurno je da opozicija ne može da pruži i da ne posjeduje ni u naznakama. Podrška ovakvim medijima dolazi od različitih opozicionih lidera. Jedan od njih je bivši predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić i to je samo nastava kampanje koju je vodio dok je bio prvi čovek opštine, a to je kampanja napada i sukoba koja je izuzetno skupo koštala i stanovnike opštine Trstenik i fabriku Prva petoletka. Hoće li neko snositi odgovornost za to što je fabrika Prva petoletka nizala dugove od 120 miliona evra dok je uporedo primala subvencije Fonda za razvoj Republike Srbije? Hoće li snositi odgovornost članovi nadzornih odbora, a moram napomenuti da je predsjednik nadzornog odbora bio tadašnji predsjednik opštine Miroslav Aleksić i da su u nadzornim odborima bili i njegova tašta Mira Knežević, njegov tast Ljubiša Knežević, kao i ostali odbornici i funkcioneri Ujedinjenih regiona Srbije koji su aminovali ovakvo poslovanje. Možemo li proceniti štetu koju je naneo opštinskim novcem plaćen članak u novinama Kamen oko vrata državi i koliko je kupaca petoletke odbio i koliko je poslova izgubljeno upravo ovakvom politikom? Interesantno je da su tada štampane umrlice fabrici Prva petoletka koje se danas pojavljuju kada je u pitanju predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. To su umrlice koje se štampaju živom čoveku i zaista je za svaku osudu skandalozno i nedopustivo da zbog različitih stavova priželjkujemo nečiju smrt. Miroslav Aleksić je poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije i trebalo bi da predstavlja stanovnike opštine Trstenik. Moje pitanje je koji je njegov doprinos razvoju opštine i koliko je novca usmerio u Trstenik, koliko projekata započeo, koliko je njih realizovao i da li je opravdao platu koju prima u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Da li Trsteniku pomaže i doprinosi to što Trstenik predstavlja u negativnom svetlu gde god da se pojavi i gde god da o Trsteniku govori? Govorio je kako će se nakon njegovog mandata u Trsteniku, kako je Trsteniku preostalo samo šminkanje, međutim danas smo svedoci da isplivavaju dugovi. Iz kampanje 2012. je 60 miliona duga, iz predizbornog asfaltiranja 2016. je 100 miliona duga, samo za gasifikaciju krediti koji opterećuju opštinski budžet su 70 miliona svake godine, a održavanje mreže 20 miliona. Stičemo utisak da nismo imali tada sve podatke. Dok je bio na mestu predsjednika opštine, dao je saglasnost kompaniji Srbija Nikl za iskopavanje 200 tona rude nikla. Kompanija je vlasništvo Zeke Božovića, međutim danas tu temu on ne otvara. Da li je to naznaka neke koalicije i saradnje sa DS-om u budućnosti, vreme će tek pokazati. Pitanje je koje građane Miroslav Aleksić predstavlja, da li one koje nije primao na razgovor dok je bio predsjednik opštine Trstenik ili one koje ne prima danas kada je na poziciji narodnog poslanika, kada ima zaista sve uslove i mogućnosti da budu u direktnoj komunikaciji sa stanovnicima opštine Trstenik. Obzirom da u svojim izlaganjima ne može da ne pomene Bratislava Gašića, ja bih savjetovala da se na njegove rezultate ugleda, jer je gospodin Bratislav Gašić svojim zalaganjem za Rasinski okrug, infrastrukturu i namensku u Trsteniku zavredio 65% podrške građana, a Miroslav Aleksić, koji je zdušno podržao Vuka Jeremića, uložio sve svoje resurse
u ovu kampanju dobio 2 glasa na ponovljenim izborima u selu Milutovcu. Za ponedeljak 24. jul sa početkom u 9 časova zakazana je redovna 12. sednica Skupštine opštine Trstenik. Među 21. tačkom dnevnog reda odbornici će se izjasniti o predlogu odluke o završnom računu opštine Trstenik za 2016. godinu sa mišljenjem revizora. Zatim predlog odluke o građevinskom zemljištu kao i o predlogu odluke o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu lokalne samouprave opštine Trstenik za 2017. godinu. Od ostalih važnih tačaka odbornici će razmatrati izveštaj o poslovanju preduzeća Komstan za 2016. godinu, kao i rebalans programa poslovanja za 2017. godinu. Pored ovih tačaka biće razmatran izveštaj o pripremljenosti sistema odbrane od grada na teritoriji Radarskog centra Kruševac, kao i predlog odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog komunalnog preduzeća Energetika. Prelazimo na vesti iz naše zemlje. Na listi koju je Interpol prosledio partnerima u Evropi nalaze se imena 173 boraca Islamske države za koje se veruje da su obučeni da izvedu samoubilačke napade kao osvetu za poraze te terorističke organizacije na Bliskom istoku. Nova školska godina učenicima i nastavnicima donosi mnogo novina. Pored elektronskog dnevnika školskih uniformi čekaju ih i 3 redizajnirana predmeta. Osim tehnike i tehnologije fizičkog i zdravstvenog vaspitanja, od septembra će informatika i računovodstvo biti obavezan predmet za učenike od 5. razreda. A na gotovo svim graničnim prelazima pojačan je intenzitet saobraćaja. Na Batrovcima se na ulazak u zemlju čeka oko sat vremena. Na izlazu iz Mađarske na prelazu Reske vozila čekaju 2 sata da bi stigla do Horgoša. Oko pola sata čeka se na Gradini, Gostunu i Preševu. Ponovo lokalne teme. U poljoprivredi tokom sezone ima mnogo posla, ali pojedine biljke kao što su krastavci i kornišoni zahtevaju stalnu pažnju i berbu svakog drugog dana, što zahteva i mnogo uloženog rada, pa je pravo pitanje da li se isplati. Na ovom području ima porodica koje se ovom proizvodnjom bave po deceniju ili 2. Sezona branja kornišona traje puna 3 meseca. Krenula je krajem juna, a ako uslovi budu dobri, trajaće do kraja septembra. Svakog drugog dana vredni proizvođači beru kornišone kako bi postigli što više prve klase proizvoda, koji na tržištu ima i najveću cenu. Među prvima sam u selištu počeo prvo po zemlji, pa kasnije je išlo to na mrežu. Znači, malo smo okrenuli sa tom mrežom i bolje nam je, lakše mi je za branje i za prskanje, normalno, manje se kvare. Znači, kad su na mreži ovako, više su izloženi suncu, kad su na mreži i bolji kvalitet, lepši su kornišoni. Koliko imate pod ovom proizvodnjem? Pa trenutno sad, negde površina ovako, 1200 metara pod kornišonima, to je negde oko 15-20 ari. Da li se isplati ova proizvodnja? Pa znate šta, ne može da se živi od kornišona, ali za neki trošak ovako svakodnevni i za ostalo, recimo, mi smo trenutno ove godine kupili đubre, kupili hemikalije, polivanje i papriku i sve ostalo, plus kornišone što radimo. Koja je otkupna cena kornišona sada? Pa, vidite, prva, druga, treća klasa. Znači, prva klasa je 62 dinara, druga je 42, a treća je 17 dinara. Prvu klasu spadaju oni najmanji krasni? Pa od 3 do 6 cm je prva klasa. Znači od 6 do 10 je druga, a od 10 do 12 je treća. Koliko često se beru ovi krastavčići? Pa svaki drugi dan. Može svaki dan, zavisi sve od prehrane, od prskanja i sve, ali mi godinama radimo svaki drugi dan. Naporna proizvodnja, verovatno i veliko ulaganje u proizvodnju. Pa, jeste naporno, ali time se bavimo, mora da radimo. Nije lako, ali mora se. Imate svoju radnu snagu? Pa, većinom radimo sami i dodamo jednog radnika, 2, tako, kad ima veća količina. Vi imate sreće da vašu proizvodnju nastavlja sin? Pa, on je tako rešio i išao je malo u školu i video je nema posla i onda je se odlučio.
pa onda kaže da nastavim ja taj posao da radim. Zahvaljujući sobstvenoj radnoj snazi, ovaj proizvođač može da kaže da mu se proizvodnja isplatila bez obzira na ulaganja u hemiju i polivanje i veliki uloženi rad. I ove godine po deveti put za redom u organizaciji mesne zajednice Ruišnik i uz pomoć opštine i brojnih organizacija održat će se još jedna od posećenijih manifestacija u našem kraju, Dani Kupine. U pripremi je ovogodišnja Kupinijada koja će okupiti brojne učesnike u oblasti proizvodnje ovog voća, ali i umetnike koji će se predstaviti i takmičiti tokom ove manifestacije koje ima izložbeno takmičarski karakter. Ovo je deveta manifestacija po redu. Kada će se održati ovogodišnja Kupinijada? Ovogodišnja Kupinijada će se održati 31. i 1. Šta je predviđeno za prvi dan? Za prvi dan je predviđeno spremanje tradicionalnih jela i otvaranje likovne kolonije. I bit će turnir u fudbalu. Za drugi dan takođe ima puno događaja? Da, za drugi dan otvaranje manifestacije. Ko će nastupiti na otvaranju? Nastupit će folklorna društva iz Medveđe, Poljne i Riljca. Da li su predviđene neke nagrade s obzirom da imate takmičenje u brzom branju kupine? Da, predviđene su nagrade za berače i za mis Kupini jade. Da li će biti takmičenje i u najboljem kvalitetu kupine? Da, bit će za najbolji kvalitet, za najbolji štand. Ko vam je pomogao u organizaciji ovogodišnje Kupinijade? U organizaciji su mi pomogli opština, univerzitet, turistička. Očekujemo i druge da se jave. Ostalo je još malo vremena da se zaljubljenici u tradiciju i narodno stvaralaštvo uključe i daju svoj doprinos održavanju ove manifestacije. Pijačni barometar proveravamo svake subote na našoj zelenoj pijaci. Cene proizvoda skaču i padaju u zavisnosti od ponude i tražnje, a ove subote je i ponuda i potražnja bila velika. Sezonsko voće i povrće je nešto što se uvek traži, a sada ga ima zaista u izobilju. Proizvođači su uvereni u kvalitet proizvoda koji su izneli na pijacu, a cene diktira potražnja. Bilo je šljiva, malo sad imam jabuke, kupine, paradajz, tako. Koja je cena? Pa uglavnom neke su cene minimalne, 50 dinara paradajz, 50 jabuka, kupina 150 i tako. Kako ide prodaje? Pa onako, nije baš nešto, ali ide. Malo danas subota, pa malo bolje, preko nedelje slabije. Više traži sezonska salata ili sezonsko voće? Pa mislim da sve, i salata i voće. Kupci kupuju, ali i biraju. Svi traže kvalitetne proizvode za novac koji su spremni da izdvoje za povrće na tezgama. Danas je slabija ponuda. Nema dovoljno dobre robe za kvalitet, za odabiranje. Ima dosta sitnih paprika. Verovatno je to bilo kasno i verovatno nisam ranije došao da to malo bolje odaberem. Nije još ona prava sezona za papriku. Ja se nadam da će i proizvođači i potrošači biti zadovoljni. Inače, koja je cena paprike danas? Danas je između 60 i 100 dinara. Za sada bi se reklo da se voće i povrće drži na ceni, osim lubenica, čija je cena drastično pala i kreće se oko 13 do 14 dinara za kilogram. Iz preduzeća Komstan obaveštavaju meštane Male reke u naseljenom mestu Grabovac da će zbog povezivanja korisnika na novoizgrađenu vodovodnu mrežu u okviru vodomernih šafti doći do isključenja vode u ponedeljak 24. jula u vremenu od 8 do 14 sati. Iz ovog preduzeća mole korisnike da obezbede potrebne količine vode za pomenuti period isključenja. I u nedelju pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Minimalna temperatura od 16 do 23, maksimalna dnevna od 34 do 37 stepeni. Osetno osveženje dolazi nam od utorka.
Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju.